Biciklistički klub Tuzla sa svojim partnerima ponovo organizuje najpoznatije druženje za sve ljubitelje biciklizma. Ljubitelji biciklizma iz cijelog Tuzlanskog kantona, ali i šire, krajem ljeta pohrli u Tuzlu na sada već tradicionalnu biciklijadu. Ove godine biciklijada je planirana za 29. august, što znači ove nedelje. Uveliko su u toku pripreme, a s tim u vezi mi u nastavku razgovaramo sa gospodinom Mirsadom Ljusićem, predsjednikom kluba organizatora. Dobro vam jutro, dobrodošli. Dobro jutro vama i vašim gledateljima. Evo, Tuzlanska biciklijada će se, kao što rekao, održati evo ove nedelje, 29. august. S tim u vezi, je li sve spremno? Pretpostavljam, evo, pripreme da su u velikom toku. Evo, ubrzano završavamo posljednje pripreme za našu biciklijadu. Nakon prošle godine gdje nismo organizovali biciklijadu, velika je želja i ono, velika je popularnost biciklijade naše i učesnici jedva čekaju da dođu na našu biciklijadu. Jednostavno, ove godine nismo smjeli propustiti da ne organizujemo, jer toliko mlađih, pogotovo mlađa populacija želi i voli da vozi našu biciklijadu. Mm-hmm. Tako je evo bilo svih ovih 10 godina iza vas. Kako ste sve evo planirali za ovu godinu? Raspored vožnje evo prije svega kakav će biti? Ovako, ove godine imamo male izmjene što se tiče starta i cilja biciklijade. Znači, održat će se ispred robne kuće Tuzlanka na velikom platou. Sve će biti fino ograđeno, spremno, kao i uvijek. Znači, naši učesnici znaju da mi iz organizacije uvijek našu biciklijadu organizuje na najbolji način i svake godine imamo sve više učesnika iz cijele regije, ajmo reći, cijele Bosne i Hercegovine, gdje porodično dolaze da učestvuje na biciklijadi. Što se tiče rute kretanja, znači start ispred robne kuće Tuzlanka, idemo do Miladija, Siporex, vraćamo se sjevernom saobraćajnicom Solana, Irac, Crveni 7, desno skrećemo pored gradske uprave i hotela Tuzla i opet se vraćamo nazad južnom magistralom do, znači, sportski centar Mejdan i robna kuća Tuzlanka. Do sada nije bila ta ruta, je li tako? Da, sad je malo kraća ruta nego inače. Koliko kilometara će voziti? Inače je bila 12 kilometara, 14 kilometara, ove godine će biti 12 kilometara ruta. Znači, bit će evo malo lakše, je li, voziti. Nadamo se da će nas svakako i vrijeme poslužiti, da neće biti pretjerano toplo, pa da, evo, da, što bi bila svakako otežavajuća okolnost za sve učesnike. I ove godine će biti i dječja, je li tako? Revijalna, nije trka, je li, nije taj karakter, ali evo, nastup će i oni svoj da imaju i priliku da malo voze. Svake godine mi brinemo i o najmlađoj generaciji, tako da ih učimo od malih nogu da voze bicikl, da vole bicikl, i oni uvijek startuju prije velike biciklijade, otprilike u pola 11, odvoze svoju rutu naprijed i nazad, naravno uvijek uz pratnju roditelja i staratelja. Tu imamo djecu baš ono od 2-3 godine do 10 godina gdje odveze tu biciklijadu lagano sa biciklima, a dozvoljeno i na primjer sa rolama, isto imamo učesnika sa ovim romobilima, guralicama, i oni se isto uključuju u tu dječju biciklijadu. Koliki je interes ove godine za učešće? S obzirom da prošle godine nije bila biciklijada, interes je, možemo reći, još veći, jer stvarno je to događaj u gradu, u našem gradu vrijedan pažnje, i mi se iz organizacije stvarno maksimalno potrudimo da na svaki detalj da bude ta biciklijada dobra, da svi imaju dobra iskustva i iskustvo za pamćenje. Tako da iz godine u godinu i djeca, oni su, ajmo reći, najveći broj učesnika s djeca, i mi trudimo se da tu kulturu vožnje i bicikla od malih nogu naši građani uče, da voze i bicikl, da shvate koliko je i dobar i zdrav sport i koliko je ekološki prihvatljiv. Tako da oni jedva čekaju da voze tu našu biciklijadu. I to je generalno jedan, onako, u stvari to je jedan sveopći generalni cilj ove, jel tako, manifestacije? Jeste, znači cilj je popularizacija vožnje i bicikla, kako rekreativno, tako i sportski. Naravno, da se što manje koriste automobili, da ta kultura vožnje i bicikla u našem gradu i u regiji, hajmo reći, bude sve veća, jer je u svijetu biciklizam jedan od najviše rastućih sportova,
a evo, nazad nekoliko godina mi u Bosni i Hercegovini bilježimo rezultate vaš velike. Znači da ste evo, zadovoljni, neki pomaci su napravljeni ili tako? Pa možemo kazati da jeste, jer prve godine kad smo mi započeli tu našu misiju da osnujemo novi klub 2011. godine, da imamo takmičare, kako smo mislili na takmičare, tako smo poredu mislili i na rekreativce. Iste te godine smo organizovali prvu biciklijadu na kojoj je bilo 400 učesnika, a već zadnjih godina naša biciklijada bilježi broj od nekoliko hiljada učesnika. I šta kažu učesnici, evo, ljubitelji bicikala, kako se oni provedu, kako im bude, kako se njihovi utisci? Pa znate, kako svako od njih ima neko svoje iskustvo, pogotovo djeca, mi posle to pratimo i oni nam šalju fotografije, videe na naš Facebook page ili Instagram od bicikliškog kluba i od Tuzlanske biciklijade. Svako od njih ima svoj neku prič kako izdržao rutu, da li je nekom falilo vode, da li je neko, da nekom se pokvarilo, biciklilo i tako uvijek ima puno tih priča, interesantnih i zanimljivih. I oni te priče prepričavaju posle svojim najbližim i donesu te fine priče sa biciklijadi. Da. I evo još pred kraj razgovora da nam kažete malo više o samom klubu, evo kako trenutno radite, koliko članova imate, šta planirate, neke aktivnosti koje provodite, kako evo što radite trenutno. Da. Biciklistički klub Tuzla pored ovih aktivnosti, hajmo reći, društvenih i na popularizaciji biciklizma ima i svoju ekipu za takmičenje. Imamo brdski biciklizam i cestovni biciklizam. Trenutno interes je veći za cestovni biciklizam i imamo takmičara našeg Husena Selmovića koji je uvijek u top 3 takmičara u Bosni i Hercegovini. Nedavno je na takmičenju u Srbiji za Premier ligu u Somboru zauzeo drugo mjesto, tako da možemo biti ponosni sa tim dijelom našeg kluba. Teška je situacija kao i svim klubovima, ali evo, mi biciklisti navikli smo da se borimo kroz sport, pa tako i kroz ove okolnosti otežane u samom funkcionisanju i radu kluba. Iznalazimo neka rješenja da to ide iz godine u godinu, malo pomalo sve bolje i bolje. Da, nadamo se da ćete tako i nastaviti. I evo na kraju još da se vratimo na biciklijadu, da ponovimo za sve naše gledatelje kada, gdje, kako se prijaviti i slično. Znači da ponesu dobru volju bicikl i da dođu kada i gdje. Ovako, ove godine se prijave radi online, znači na www.tuzlanskabiciklijada.ba. Prijavite se, znači tu da imamo vaše informacije, brojeve, sve što treba, a na samom startu biciklijade svi će dobiti startne brojeve koje će zakačiti na bicikl. Nakon završetka biciklijade mi ćemo online izvući nagrade. Znači ove godine će biti nagrade 3 bicikla, tako da mi svake godine potrudimo se da naše učesnike pozitivno iznenadimo, najsretnije da dobiju nagrade. Dobre nagrade. Da. I isto ovom prilikom se htio zahvaliti i sponzorima koji su podržali ovu biciklijadu. Stvarno su to sponzori koji istinski prepoznaju da trebaju da podrže društvo i da podrže društvene aktivnosti. Znači nije sve samo čisti marketing, nego stvarno istinski im se zahvaljujem. Ovo je društvena manifestacija gdje su ti sponzori, hajmo reći, ponosni što su u tom dijelu ove priče jeste i podržavaju i tako su dobar primjer i drugima da trebaju, znači da se još više podržava sport, sportske aktivnosti, rekreativne, kultura. To nam malo fali od naših sponzora, od većine sponzora i firmi koji egzistiraju u našoj državi, nemaju toliko sluha za ovakve aktivnosti. Ja hajmo reći ovo su aktivnosti dugoročne, evo što mi kažemo, imali smo 400 biciklista, sad imamo u hiljadama biciklista na biciklijadama. Znači ovaj projekat je, možemo reći, sasvim uspio. Zdrava naša nacija, zdravi građani, to je velika stvar za naše društvo. Što je zaista, evo, možemo slobodno reći, glavni cilj ove manifestacije. Druženje, zdravlje, sport, rekreacija. Vama hvala evo što ste ovoga jutra bili gost našeg jutarnjeg programa i želimo vam da 9. Tuzlanska biciklijada protekne u najboljem redu, da se ljudi, odnosno učesnici, dobro zabave i da naravno ponesu najbolja iskustva iz Tuzle. Hvala i vama, vašoj kući na podršci. Vidimo se na biciklijadi. Hvala još jednom.
A ponavljamo na kraju 9. Tuzlanska biciklijada 29. augusta u Tuzli. Pa evo, imate još vremena da se prijavite i u nedjelju sa svojim biciklom da učestvujete u ovoj značajnoj sportskoj manifestaciji.